U Ugljeviku se sprovodi projekat najznačajnije poslije projekta osumporavanja u rudniku i termoelektrani Ugljevik. Uređenje korita rijeke Janje vrijedno je 3 miliona evra, a sredstva je putem Evropske banke za obnovu i razvoj obezbijedila vlada Republike Srpske, dok su opštinske vlasti trebale uraditi eksproprijaciju zemljišta uz korito. Upravo ovo je tema naše naredne priče iz tog dijela Srpske. Javili su nam se neki od građana Ugljevika sa sumnjom da će imovinsko-pravni odnosi biti riješeni duž cijele trase. Inače, projekat uređenja korita ima ogroman značaj za tamošnje stanovništvo koje je pretrpjelo milionske štete u poplavama 2014. godine. Dolaskom u novo naselje Ugljevik susreli smo Nedeljka Todorovića koji počinje priču da nije protiv uređenja korita, ali je nezadovoljan eksproprijacijom zemljišta. Kaže da su komunističke vlasti poslije Drugog svjetskog rata oduzele zemlju njegovom djedu, potom ocu kad se širio rudnik 80. godina u Bogotovom selu, a njemu današnje vlasti u Ugljeviku. Ovdje je bilo staro korito. Tačno je 5 metara odijanje od vodenog korita nije moje. Ja sam njima dao i dao im i više. A međutim, oni sad uzeli su u knjigama, moj plac je bio 1.500 kvadrata, sad je 1.340. Niti mi je ko platio, ni me obavijestio, ništa, samo u knjigama se pojavila ta kvadratura. Niko ne spori da se Janja rodi. I meni prvo me treba. Ali kako? Kako i na koji način pojašnjava načelnik opštine Ugljevik. Za eksproprijaciju je obezbijeđeno oko 100.000 maraka. Vlasnicima zemljišta uz korito rijeke isplaćeno je od 2 do 5 maraka po metru kvadratnom. Sam Nedeljko i drugi koji su uz korito će imati višestruku korist od ovog cjelokupnog projekta. S druge strane, mislim da zemljište o kome on priča, poslije pitanje da li je to njegovo zemljište uopšte. I nije samo Nedeljko nezadovoljan eksproprijacijom. U Ugljeviku kruže priče da vlast neće završiti imovinsko-pravne odnose duž cijele trase projekta. Opština je, Bog i duša, uradila projekat, znači opština je uradila projekat i trebalo bi da su riješili imovinsko-pravne odnose, mada po mom nekom nezvaničnom saznanju nekih 570 metara korita rijeke Janje je sporno. Imovinsko-pravni odnosi nisu riješeni do kraja, barem takve su naše informacije i bilo bi jako smiješno da korito rijeke Janje ide pa onda se prekine negdje na 2 dvorišta pa se opet nastavlja. Jer ako ikad bude biciklistička staza ili pješačka staza, svejedno, malo je smiješno da dođete do neke kuće, uđete u Janju, prevezete to biciklo i nastavite dalje. Za prvog čovjeka opštine eksproprijacija je završena priča. 500 metara to su radovi koji bi eventualno bili na nekim završnim, da kažem, dijelovima gdje se može i bez tog dijela, da kažem, funkcionisat će korito i sve će biti, da kažem, uredno. Lokalna zajednica još prije rata uradila taj projekat regulacije, međutim, prošli rat ga inovirala, ali nikad nije se krenulo u ozbiljnu realizaciju kao što je to sada, jer smo mi, da tako kažem, izvršili i pritisak sa jednom grupom građana iz nužde, jer je veliki dio građana bio potopljen. Grupa građana okupljena oko Miće Markovića tvrdi da je ubrzala dobijanje projekta poslije razgovora i razumijevanja nadležnih u vladi Srpske i da su i načelnik opštine Perić omogućili sastanak u nadležnom ministarstvu. Mnogo bolju saradnju smo imali sa vladom Republike Srpske nego sa lokalnom zajednicom. Lakše nam je bilo organizovati sastanak u ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva nego u lokalnoj zajednici. Načelnik je imao mogućnosti da uđe u ministarstvo poljoprivrede i da razgovara direktno sa ministrom. U tim razgovorima nama je nuđena sredstva i za prečistač otpadnih voda i rekonstrukciju vodovoda. Međutim, ja smatram da lokalna zajednica nije bila aktivna u rješavanju svojih obaveza i taj dio sredstava nam je propao. Ekolozi ističu još jedan problem koji nije riješen decenijama u Ugljeviku, ispuštanje fekalnog otpada u rijeku Janju. Iznad ovog mostića izlazi kanalizacija koja je, kao što znamo, na jedno 20 metara od osnovne škole. To je ono što smo mi već prije 5-6 godina imali peticiju i slali nadležnim službama. Naravno, to ništa nije odrađeno. Načelnik opštine je relaksirano odgovara i na ovo pitanje.
Još u predatnom periodu tadašnja vlast je uvela kanalizaciju, nažalost moram reći, u taj dio. Jeste. Mi imamo projekat da to riješimo. Radimo također jedan projekat voda i kanalizacija na području naše opštine i već smo na putu da ta pitanja rješavamo. U ove godine mislim da ćemo čak i raspisati javni oglas za pribavljanje najpovoljnijih ponuda kako bismo taj dio, dakle, koji se izleva u rijeku Janju kod sportske dvorane riješili i premostili ga ovdje na ovaj dio gdje se nalazi za sada ovaj glavni kolektor. Ono što je najvažnije u cijeloj priči jeste činjenica da će građani Ugljevika uskoro biti zaštićeni od novih eventualnih poplava. 2014. godine pretrpjeli su milionske štete. Firma Integral Inženjering izvodi radove vrijedne oko 3 miliona evra. Projekat sadrži ugradnju betona, armature, lomljenog kamena, tampona, šestuglavnih betonskih prizmi i tako dalje. Znači, svrha je odbrana od poplava urbanog područja naselja Ugljevik. Ugljevik će mnogo toga dobiti završetkom ovog projekta. Prije svega dobit će odbranu od poplava, znači napravit ćemo jedno uređeno korito gdje će voda brže proći. Kreditom Evropske banke za obnovu i razvoj vlada Srpske obezbijedila je projekat uređenje korita rijeke Janje u Ugljeviku. Radnici Integrala imaju probleme zbog vremenskih nepogoda koje rješavaju podu, kako građevinci to obično kažu. Korito uređuju u dužini od oko 4 km do oktobra ove godine za dobrobit građana Ugljevika. Sagovornici sa početka priče možda će već nekako riješiti svoje razmirice.